Iz štampe je izašao katalog likovne kolonije, Lovćenački koloriti, u kojem su predstavljeni akademski slikari, učesnici prvog, drugog i trećeg saziva. Selektor kolonije Zvonko Pavličić iz Danilovgrada i Ratko Šoć iz Vrbasa. Zoran Maleš iz Beograda i Gorski Kabadaja iz Glogonja kod Pančeva. Miloš Šarić iz Leskovca i Jasmina Perović iz Lovćenca. Snežana Pešić-Rančić iz Beograda i Pero Nikčević iz Pariza. Mićo Mitić iz Dimitrovgrada i Zdravko Vučinić iz Beograda. Momir Knežević iz Kragujevca i Miodrag Elezović iz Beograda. Irvin Masličić iz Berana i Stefan Ančevski iz Kumanova. Izdavač kataloga je Crnogorsko kulturno-prosvjetno društvo Princeza Ksenija iz Lovćenca, a urednik Nenad Stevović, umjetnički direktor kolonije. Likovna kolonija Lovćenački koloriti počela je sa radom 2020. godine sa ciljem da podstakne afirmaciju likovnog stvaralaštva, kako u Lovćencu, tako i na cijeloj teritoriji opštine Mali Iđoš, multikulturalne i višenacionalne sredine sa bogatim kulturno-istorijskim nasljeđem. Također, ideja organizatora je i da vremenom stvori svoj fundus umjetničkih radova značajnih likovnih stvaralaca.